da Bog prvenstveno želi govoriti o sebi, o svojoj ljubavi i kako te on vidi i zašto te on stvorio. I kad to sladaš tu lekciju, to je kao da si sladao hodati, kao da si sladao govoriti, ono kad si dijete pa učiš govoriti, učiš šetati. To su osnove koje te osposobljuju onda za sve ono što te čeka poslije. I problem je kad toga nema, a dobivaš službe u crkvi, dobivaš karizme, dolazi neki nadnaravan teret ili veliki duhovni bojevi ili pritisci života ili unutar crkve, a nisi se izgradio u svojim temeljima, u tome da znaš tko si ti, ono što je Isusu bilo potvrđeno, izgovoreno kao prva, praktički jedna od zadnjih stvari koju tas izgovorio nad njim. Toliko je to važno da je on, kad se Bog se javio se rijetko u povijesti spasenja, Bog Otac, i on govori ono najjednostavnije riječ na svijetu, ovo je sin moj ljubljeni. I onda kažeš njega slušaj. Znači, da ja kažem sad će na nešto Bog Otac progovoriti, mi bi svi zastali i jedva bi čekali da on nešto progovori i on progovara najjednostavniju stvar na svijetu. Ovo je moj sin, ja ga ljubim. I to je ono što crkva govori da se izgovara na našem krštenju. Ja znam toliko ljudi koji ne znaju da su sinovi i kćeri i da ne znaju da ih Bog voli. I njihov kršćanski život je muka. I sve im je teško.